Dan opštine Paraćin, 27. septembar. Dobra prilika da se podsjetimo šta smo radili i da najavimo šta ćemo raditi. U periodu od prošlogodišnjeg do ovog dana opštine kompletno su realizovani ili su u fazi izvođenja brojni pre svega infrastrukturni projekti. Finansiranje razvoja opštine Paraćin obezbeđeno je iz različitih izvora iz sredstava lokalnog budžeta, donacija preko međunarodnih projekata, domaćih donatora i uz veliku pomoć ministarstava i drugih državnih organa Republike Srbije. Nakon lokalnih izbora u Paraćinu decembra prošle godine, Srpska napredna stranka je još jednom dobila ubedljivo poverenje građana. Za predsednika opštine ponovo je izabran Vladimir Milićević. Tako je nastavljen kontinuitet u realizaciji planova za ravnomerno unapređenje kvaliteta života Paraćinaca na teritoriji čitave opštine. U putnu i uličnu infrastrukturu investirano je oko 300 miliona dinara. Završeni su svi opsežni radovi na rekonstrukciji gradskih ulica Vojvode Putnika, Tesine, Beogradske, Sinđelićeve i delovima ulice Gloždački venac, Sutjeske i ulice Cara Dušana. A započeti su i radovi na izgradnji produžetka ulice Tonino Sokače. Brži i bezbedonosno sigurniji protok saobraćaja od prošle godine obezbeđen je i na veoma frekventnoj raskrsnici u centru grada kod Timoka izgradnjom nove i funkcionalne raskrsnice sa kružnim tokom. A ove godine radilo se i na dekorativnom uređenju postojećeg kružnog toka u ulici Knjaza Miloša. Zahvaljujući donaciji švajcarske vlade u iznosu od oko 7 miliona evra, Paraćin je već sada prepoznatljiv grad u Srbiji po prelepim, ali i funkcionalnim i bezbednim i drumskim i pešačkim mostovima preko reke Crnice. Ovogodišnji dan opštine smo dočekali sa završena 4 nova pešačka i drumskim mostom kod srednjoškolskog centra, a radovi koji se posljednjih nekoliko meseci intenzivno izvode na centralnom drumskom mostu pri samom su kraju. Trend značajno većeg ulaganja sredstava za rehabilitaciju i osavremenjavanje putnih pravaca prema paraćinskim selima nastavljen je i u prethodnih godinu dana. Radovi su završeni na saobraćajnicama koje povezuju Strižu sa Lebinom i Strižu sa Donjim Vidovom. Takođe, rekonstruisani su i putni pravci između Raševice i Čepura, kao i između Popovca i Stubice. U prethodnom jednogodišnjem periodu u više seoskih ulica meštani su prvi put dobili asfalt do svojih kuća. Takve poslove opština Paraćin realizovala je u pojedinim ulicama u selima Buljane, Davidovac, Gornja Mutnica, Potočac, Izvor i Striško naselje. Nastavilo se i sa značajnim ulaganjem u sređivanje do skora zapuštenih poljskih i planinskih puteva, pa je do sada uređeno oko 58 km nekategorisanih deonica. Opština Paraćin je značajna sredstva u prethodnom jednogodišnjem periodu uložila i u poboljšanje sistema za stabilno i kvalitetno vodosnabdevanje građana. Između ostalog, rekonstruisan je deo glavnog cevovoda za napajanje grada i okoline na trasi od Davidovca do sela Glavica, a završeni su i radovi na proširenju vodovodne mreže u selima Raševica i Buljane. Za ove investicije ukupno je izdvojeno blizu 35 miliona dinara. Brinulo se i o boljoj čistoći na teritoriji čitave opštine. U periodu za nama sredstvima iz lokalnog budžeta u visini od blizu 65 miliona dinara vozni park javnog komunalnog preduzeća Crnica osavremen je sa 3 nova namenska teretna vozila. Takođe raspoređeno je i 200 novih metalnih kontejnera, a sredstvima Ministarstva za zaštitu životne sredine nabavljeno je još jedno vozilo za prikupljanje i odvoz čvrstog otpada, kao i još blizu 150 PVC kontejnera i više od 400 PVC kanti za odlaganje smeća. Opštinsko rukovodstvo posebnu pažnju neprekidno usmerava na poboljšanje privrednog ambijenta na teritoriji Paraćina, pre svega kroz stvaranje boljih infrastrukturnih uslova za nove investicije, što treba da dovede i do značajnijeg smanjivanja stope nezaposlenosti. Više godina unazad značajno i efikasno se radilo na infrastrukturnom i funkcionalnom opremanju industrijske zone Zmič na više desetina hektara kako bi se stvorila kvalitetna ponuda za potencijalne investitore u razvoj paraćinske privrede. U Srpskoj fabrici stakla, koja je nakon uspešne privatizacije postala deo evropskog giganta u staklarskoj industriji slovenačkog Hrastnika, intenzivno se radi na modernizaciji fabričke opreme, značajnom povećanju obima proizvodnje i otvaranju novih radnih mesta. Paraćin je zbog svog prirodnog položaja atraktivna sredina za kvalitetnu poljoprivrednu proizvodnju. Zbog toga je lokalna samouprava nastavila trend stalnog uvećanja budžetskih sredstava za podsticaj registrovanih poljoprivrednih gazdinstava.
Ova godina je rekordna jer je iz budžeta opštine Paraćin za te namene izdvojeno više od 31 milion dinara, što je uvećanje samo u odnosu na prošlu godinu za više od 25%. Jedna od oblasti u kojoj su rezultati poboljšanja uslova rada kroz infrastrukturno ulaganje posljednjih nekoliko godina možda najvidljiviji je sektor školstva. Ovu školsku godinu đaci u osnovnoj školi Radoje Domanović počeli su u sasvim drugom ambijentu u odnosu na više prethodnih decenija. Zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Srbije u iznosu nešto većem od čak 450 miliona dinara, ova škola, nakon detaljne kompletne rekonstrukcije i interijera i eksterijera, sada spada u red najlepših i najfunkcionalnijih školskih objekata u Srbiji. Pored ove velike investicije, Dan opštine Paraćin 2024. dočekujemo i sa završenim poslovima u rekonstrukciji školskih objekata u selima Glavica, Donje Vidovo, Busilovac, Sikirica i Krežbinac. Nedavno je započela i detaljna rekonstrukcija Paraćinske gimnazije. Sredstva za ovu investiciju u iznosu od blizu 40 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Prethodnih godinu dana aktivno se radilo i na planiranju proširenja kapaciteta za decu predškolskog uzrasta. Uskoro će, zahvaljujući podršci kompanije Moravac Sem, sa radom početi vrtić Simbo u Popovcu, tako da će u buduće deca iz ovog mesta, ali i nekoliko okolnih sela, imati svoj i bliži i dobro opremljeni vrtić. Bolji izgled parkovskih površina, uvođenje novih sadržaja za decu i rekreativce, sređivanje prostora za društveni život građana i u gradskom području i u seoskim sredinama i rekonstrukcija i izgradnje novih sportskih terena sa neophodnim sadržajima za paraćinsku lokalnu samoupravu spadaju u prioritetu planiranju i realizaciji. Dan opštine dočekujemo sa novim izgledom i adekvatnom opremom dečjeg igrališta i sportskog terena u gradskom naselju Gloždak, koje sada nosi ime po poznatom paraćinskom sportskom radniku Dušanu Stojanoviću. Selo Drenovac nakon više decenija ponovo ima savremeni teren sa tribinama za male sportove. Rekonstruisani su i slični prostori u selima Tekija, Mirilovac, Buljane i Lebina, kao i popularni gradski park Halić Parkić. Uskoro će biti otvoren i potpuno adaptirani baštanski prostor u okviru kompleksa Sportsko-rekreacionog centra 7. juli, koji je inače godinama unazad bio zapušten i neupotrebljiv. Takođe i meštani sela Donje Vidovo u narednom periodu će dobiti novo dečje igralište sa sportskim terenima i fitness prostorom. Za ovu investiciju, čija je realizacija u toku, sredstva u visini od blizu 30 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju. U nastavku akcije ulaganja u vitalne objekte u seoskim područjima, samo u posljednjih godinu dana rekonstruisani su krovovi na domovima kulture u Gornjem Vidovu i Izvoru, krov na ambulanti u selu Plana, kao i krov kapele u Donjem Vidovu. Dve faze na važnom objektu za očuvanje kulture, bolju turističku ponudu Paraćina i negovanje staklarske tradicije, Muzeju staklarstva, zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture Republike Srbije, su završeni. U skorijem periodu očekuje se početak radova u trećoj fazi, zašto je nedavno u Beogradu potpisan novi ugovor, a nakon toga sledi konačan završetak kroz uređenje unutrašnjeg prostora. Intenzivni i zahtevni radovi na poslovima saobraćajnog povezivanja paraćinskih turističkih centara Sisevca i Grze su u toku. Cilj je da na ovaj način ponuda paraćinskih turističkih potencijala uskoro postane mnogo atraktivnija i sadržajnija. Podsjećamo da je ovaj obiman posao započeo 2021. godine, kada je predsjednik Republike Aleksandar Vučić obišao paraćinski kraj i dao podršku za realizaciju ovog projekta. Nedavno i premijer Miloš Vučević sa ministrima posetio Sisevac. Povod posete je bio završetak radova na izgradnji mosta, koji je deo trase između dva paraćinska turistička centra. Lokalna samouprava u posljednjih par godina značajno je povećala iznos budžetskih sredstava za oblast socijalne i populacione politike. Besplatan javni prevoz obezbeđen je za srednjoškolce i penzionere. Trudnice su oslobođene plaćanja parkinga na obeleženim gradskim parking mestima. Obezbeđen je besplatan boravak u predškolskoj ustanovi za treće i svako naredno dete u porodici, ali i novčana naknada za novorođene bebe u iznosu od 100.000 dinara. Uz pomoć Ministarstva za brigu o selu, do sada Opštinska stambena agencija obezbedila je 32 seoske kuće sa okućnicom za mlade bračne parove. Opština Paraćin je i u prethodnih godinu dana nastavila sa podrškom različitim tradicionalnim i novim kulturno-umetničkim i zabavnim manifestacijama i u gradu i na seoskim područjima.
U posljednjih par godina napravljen je i veliki iskorak u podršci verskim zajednicama na teritoriji Paraćinske opštine. Samo u ovoj godini za ovu namenu izdvojeno je 10 miliona dinara, što je čak više nego duplo u odnosu na prethodnu godinu. I u narednom periodu nastavljamo tamo gde smo stali. Na redu je izgradnja trećeg, ujedno i poslednjeg drumskog mosta na lokaciji kod Čoklenda iz programa koji finansira švajcarska vlada. U najskorijem periodu nastavljamo sa rekonstrukcijama više gradskih i seoskih ulica i putnih pravaca između paraćinskih sela. U planu je i izgradnja novog kružnog toka u gradu na raskrsnici kod crkve. Gradit će se i novi vrtić sa kapacitetom za oko 100 mališana, ali i gradski olimpijski bazen. Paraćinsko pozorište biće detaljno adaptirano, a u okviru hale sportova obezbedit će se prostor i oprema za nove sadržaje. Radili smo predano i odgovorno, čeka nas još puno posla. Do sledećeg dana opštine i realizacije novih projekata za bolji život svih Paraćinaca.